Naša firma Monstate Cetin je postoji od 1992. godine, a od 2006. godine se bavi proizvodnjom mesa i preradom mesa. Znači, mi smo u prošloj godini bili korisnici IPARD LAG 2 programa, gdje smo na naših uloženih 250.000 eura dobili bespovratnu financijsku pomoć, iznos od 105.000 eura, a istu smo utrošili za kupovinu nove tehnološke opreme u cilju unapređenja naše proizvodnje, proizvodnih kapaciteta i samog proizvoda. Namjera nam je da koristimo i sljedeće IPARD programe i mislimo da je to vrlo stimulativno za nas, gdje bismo i nova sredstva koristili za kupujemo još dodatne opreme, proširenje kapaciteta, ujedno i na rešavanju nekih ekoloških standarda kao i u cilju napređenju zaštite životne sredine i okoline u kojoj živimo. To je vaš stav i prema programima koje nudi država, da su stimulativni i da poboljšavaju vašu proizvodnju? Apsolutno. Ovi programi su jako stimulativni za nas i oni su ujedno i sigurnost našeg rada, odnosno mi smo sigurni da se sa ovim programom samo posle ovakvih programa slijede uspjeh. Gledamo da sa ovim programom izađemo što prije na tržište Evropske unije, naravno sa ulaganjima u kapacitetu proizvodne programe. Ja moram da istaknem da smo mi, pored sredstava koja smo dobili, nepovratnih sredstava, uložili dodatnih još 250.000 od naših sredstava i sa zadovoljstvom mogu reći da je nakon svega toga naš objekat, koji je kao kuriozitet, ovdje smo i najmlađa firma iz ove oblasti, ujedno dobio i prvi broj, izvoznički broj, odnosno objekat koji je spreman za Evropsku uniju. Kao takav objekat u mogućnosti smo da što prizađemo na evropsko tržište, da proširimo dodatno sa novim IPARD-ima proizvodne kapacitete i ujedno zaposlimo i primimo novi broj radnika, što je zadovoljstvo naravno svih nas.